Svetski dan srca obeležava se 29. septembra sa ciljem informisanja ljudi o bolestima srca i krvnih sudova, a od kojih svake godine u svetu umre oko 17,5 miliona ljudi. Tim povodom juče je u Domu penzionera u Šidu organizovan bazar zdravlja. Građani su imali priliku da provere svoje zdravstveno stanje, izmere nivo šećera u krvi, kao i krvni pritisak. Od prisutnih lekara mogli su dobiti korisne savete o preventivi srčanih bolesti. Danas u Domu penzionera obeležavamo Svetski dan srca. Naravno, ovo nije jedina akcija. Mi ćemo imati još jednu akciju Bazara zdravlja koja će biti u subotu u ambulanti Kukujevci. I naš cilj je da ukažemo na značaj prevencije kardiovaskularnih bolesti. Kardiovaskularne bolesti su jedan od četiri uzroka smrti u svetu i faktori koji utiču na češću pojavu ovih bolesti su pušenje, korišćenje alkohola, prekomerne masne hrane, gojaznost, smanjena fizička aktivnost i u suštini cijela naša ova akcija jeste da mi kažemo našim sugrađanima da treba da vode račun o tim nekim osnovnim životnim navikama, da se pravilno hrane, da imaju svakodnevnu aktivnost i da ukoliko puše, da prestanu da puše, da ako konzumiraju alkohol, da prestanu da konzumiraju alkohol. Evo recimo jedan primjer oko tog pušenja, da je u većem riziku osoba za 10% ako puši da ima neku od kardiovaskularnih bolesti. Ukoliko prestane da puši, taj rizik se smanjuje nakon 2 godine, a potpuno prestaje nakon 15 godina nekorištenja cigareta. To je znači jedan od podataka koji govori o značaju koliko taj jedan dim cigarete utiče na organizam čoveka i pojavu različitih bolesti, ne samo kardiovaskularnih. Ove godine akcija se odvija pod sloganom "Obećavam da, za moje srce, za tvoje srce, za sva naša srca." Bazaru zdravlja odazvao se manji broj građana, uglavnom penzionera, iako je akcija namenjena celokupnom stanovništvu. Organizatori su Društvo za borbu protiv dijabetesa, Udruženje zdravstvenih radnika Doma zdravlja Šid, Crveni krst Šid i Dom zdravlja Šid.